Pripadnici grupe Wagner šalju zatvorenike da ginu na liniji fronta samo da bi ruskim snagama dali stratešku prednost, rekao je za BBC ukrajinski vojnik stacioniran u istočnom Donjeckom regionu. Više od 7 mjeseci ukrajinski vojnici se bore protiv ruskih trupa u Bahmutu, gradu na istoku Ukrajine, za koji stručnjaci kažu da ima malu stratešku vrednost, ali da obe strane plaćaju veliku cenu u životima za njega. Ukrajinski borci su za BBC, koji je intervjuisao trupe prošle nedelje u Bahmutu, rekli da su, iako su mjesecima bili u stanju da odbiju nalete neprijateljskih snaga, ruske strategije evoluirale. Jedan takav potez uključivao je korišćenje zatvorenika za privlačenje neprijateljske vatre i otkrivanje njihove lokacije. Oni uče, postaju pametniji i to me stvarno izluđuje, rekao je za BBC ukrajinski vojnik koji nosi ime Patuljak. Pošalju grupu 5 morona dovedenih iz zatvora, upucani su, ali neprijatelj vidi gde ste, obilazi i vi ste okruženi s leđa. Bilo je već izveštaja u kojima se kaže da ruske snage koriste zarobljenike da povećaju broj svojih trupa. Oleksandar Daniljuk, glavni ukrajinski vojni savjetnik, rekao je u decembru da Wagner grupa šalje zarobljenike na liniju fronta u Bahmutu da ih ubijaju u borbama. Oni su, ne mogu da kažem, neustrašivi, ali nemaju mnogo šta da izgube. Dakle, oni stalno napadaju i imaju ogromne žrtve, rekao je Daniljuk. Jedan zatvorenik na Uralu rekao je za Meduzu, nezavisni ruski mediji, da je više od 1000 osuđenih prihvatilo poziv Wagner grupe za regrutaciju. Taj broj se do decembra smanjio na samo 340, rekao je on. Osnivač Wagner grupe Jevgenij Prigožin izjavio je u februaru da je njegova organizacija potpuno prestala da regrutuje zatvorenike. Patuljak, ukrajinski vojnik, rekao je za BBC da se Wagnerova upotreba zatvorenika i dalje pokazuje kao efikasna strategija u Bahmutu. Biću iskren, to je genijalno, okrutna, nemoralna, ali efikasna taktika. Uspelo je i još uvek funkcioniše u Bahmutu, rekao je on za BBC.